Subota. Na YouTube kanalu Bele kuće obrisani su svi snimci prethodnog predsjednika Donalda Trumpa i njegove administracije. Da li današnja kultura otkazivanja podsjeća na praksu retuširanja iz Staljinovog vremena, odnosno uklanjanja neistomišljenika sa fotografija? Da li u pitanju kazna zaborava? Moramo sa strahom da gledamo tu kulturu otkazivanja, tu modu koja je sad došla ovde i sad se aplaudira što se ministar pretvara da prethodni ministar nije postojao. Jednostavno dešava se da kao nikad svet zahteva, kako da kažem, demokratskog arbitra interesa. Vidimo sada poruke u Americi od strane raznih kvazi-liberala da svi koji su podržavali Trumpa moraju da budu kažnjeni, jer se to nikada više ne bi desilo. Pa o čemu onda da pričamo? O novom bolševizmu ili novom nacizmu? O kakvoj crnoj demokratiji? Dokument. Subota, 17:30, prvi program RTV-a.